modernih sportskih objekata, ali i njihovo kasnije održavanje. Košta stotine miliona evra i predstavlja veliki trošak za budžet svake države, pa i za najbogatije evropske zemlje. Pitanje investiranja posebno se nameće u slučaju organizovanja velikih međunarodnih sportskih takmičenja, uključujući i olimpijske igre. Zbog toga se zemlje sve češće odlučuju da sportske objekte grade u saradnji sa privatnim sektorom po modelu javno-privatnog partnerstva. Država ustupa zemljište privatnom partneru koji ulaže novac, gradi i na određeni rok upravlja sportskim objektom. Mnogi veliki stadioni u Evropi su izgrađeni baš na ovaj način. Kako funkcionišu javno-privatna partnerstva u izgradnji sportskih terena? Za Euronet otkriva Sandra Babić. Teško je poverovati da su se ovde 2004. godine odigrale olimpijske igre. Grčka je za najveće sportsko takmičenje na planeti uložila oko 10 milijardi evra, ali očigledno nije znala kako da i posle takmičenja iskoristi nove objekte i umesto da na njima i danas zarađuje, oni su postali ruglo Atine. Međutim, poslednji domaćin olimpijade London neće doživjeti grčki scenario, jer sportskim objektima umesto države upravlja privatni sektor. Britanija nije imala novca ni znanja kako dalje da vodi takve objekte, pa je sklopila partnerstvo s privatnim sektorom. Privatnicima je rečeno, evo vam zemlja, vi to izgradite, upravljajte time pod ovim uslovima, ostvarujte profit u roku od, na primjer, 20 godina, a onda olimpijski park pripada državi. Jedan od načina na koji privatni sektor vraća deo sredstava koji je uložio u izgradnju sportskih objekata je i njihova prodaja nakon završetka takmičenja. Baš to su uradili i investitori iz Britanije. Odbojkaška hala i hala gde su održavali određene manji sportovi su bili montažno-demontažne strukture, tako da su oni već bili prodati unapred određenim gradovima i zemljama, tako da su dva takva objekta otišla na Bliski istok. Isplativost sportskih dvorana je imperativ ne samo za olimpijske, već i za druge velike sportske objekte u Evropi, poput Wembleya u Londonu ili Stade France u Parizu. Ovi nacionalni stadioni građeni su takođe po modelu javno-privatnog partnerstva. Iako za utakmice prodaju i preko 80.000 ulaznica, samo od fudbala ne bi mogli da prežive. Moderni trendovi u sportskoj infrastrukturi ukazuju na to da sportski objekti idu ka multifunkcionalnosti i kombinuju svoju osnovnu namenu sa brojnim paralelnim sadržajima. Stručnjaci kažu da je lista dodatnih sadržaja ovakvih sportskih objekata praktično beskrajna. Moderni stadioni po Evropi izgledaju kao da ste ih sagradili u sred šoping centra. Svaki ima poslovnu zgradu, restorane, prodavnice koje rade svaki dan. Pored fudbalskih, na njima se održavaju i utakmice ragbija ili američkog fudbala i naravno koncerti poznatih muzičara. Zemlje Evropske unije odavno su shvatile da je javno-privatno partnerstvo odličan model za izgradnju sportskih terena i da sa modernom multifunkcionalnom sportskom infrastrukturom država, grad kao i privatna strana mogu lepo da zarade. Primjer iz vašeg komšiluka. Na novom nacionalnom stadionu Rumunije prošle godine se odigralo finale Euroligi. Za dva dana zarada je bilo 165 miliona evra i to od ulaznica restorana, hotela, ali i taksi. Takav događaj donosi koristi javnoj i privatnoj strani. Da bi i domaći stadioni bili profitabilni, stručnjaci kažu da pre svega moraju da imaju raznovrsne sadržaje, a da bi Srbija mogla da bude domaćin velikih evropskih fudbalskih prvenstava, neophodan je stadion koji zadovoljava standarde UEFA. U budžetu za to novca nema. Rešenje je javno-privatno partnerstvo. Država ima strateško opredeljenje da polako izlazi iz vlasništva u privrednim društvima, iz privrede pa i iz sporta, da se otvori prostor za privatni kapital. S obzirom da vlada podržava javno-privatno partnerstvo kao model koji će domaće gubitaške stadione učiniti održivim, ministar Radulović je preduzeo prve korake. Ministarstvo privrede je sa Ministarstvom omladine i sporta počelo da pravi karte velikih sportskih društava, što će dati jasnu sliku o tome koja imovina pripada državi, a koja klubovima. Bez čistih papira nema ni investitora, kaže Radulović, a time ni šanse da Srbija dobije moderne sportske objekte na kojima bi se igrale utakmice velikih evropskih prvenstava.
U Britaniji i Francuskoj veliki fudbalski stadioni sa brojnim pratećim sadržajima građeni su u nerazvijenim krajevima Londona i Pariza. Na taj način je podsticen razvoj siromašnijih delova grada. Građeni su novi stambeni objekti, otvorena su nova radna mesta, pa su tako nekad zapuštena naselja postala prijatna mesta za život. Gledali ste